I posle završetka subrec projekta Užičani nastavljaju sa primarnom selekcijom otpada, dok javno komunalno preduzeće Duboko svakog meseca pravi izveštaj o količini otpada koja ne završava na telu deponije, već u cementnoj industriji. Također smo, kad je završen ovaj projekat, sve građane Užica smo obavestili u realizaciji tog projekta koje smo količine kroz taj projekat sakupili i koje smo količine otpada sakupili inače na nivou grada Užica, tako da građani mogu da vide, po prvi put je to na takav način komunicirano sa građanima, sa nama koji stvaramo taj otpad, da vidimo šta je rezultat na kraju godine. To će biti praksa i u narednim godinama, tako da ćemo svake godine da građanima pošaljemo da šta smo prikupili, šta smo odvojili, koliko selektovali, da se zahvalimo na njihovoj saradnji i da u narednom periodu ta saradnja bude još bolja. Većina građana pozitivno je ocenila subrec projekat i podržala ga. U tom periodu po gradu su postavljeni kontejneri za selektovanje otpada. Također svako zainteresovano domaćinstvo dobilo je adekvatnu opremu za razdvajanje suvog i mokrog otpada. Tako u narednom periodu očekujemo širenje ovog projekta i nadam se za do 2025. godine da ćemo sa gradom Užicom i Duboko i Bioktoš uspeti da celo stanovništvo, ceo grad Užica pokrijemo sa primarnom selekcijom otpada, tako da budemo možda i prvi u Srbiji koji će imati 100% pokrivenost kad je u pitanju primarna selekcija otpada. Naravno, mi ne možemo ovo sami bez grada, imamo apsolutnu podršku od grada i ovo je primjer dobre prakse kako komunalno preduzeće, osnivač i grad sarađuju i sa dobrim idejama. Uvijek idemo na teren i te ideje su dobro prihvaćene i u narednom periodu mi ćemo prezentovati još neke naše ideje kojim treba da se posvetimo i kroz određene projekte da konkurišemo i kod nadležnog ministarstva i kod evropskih fondova da to ostvarimo i da budemo prvi u Srbiji po mnogim stvarima koje do sada nismo bili. Subrec projekat je trajao 18 meseci, ali i nakon njegovog završetka ne treba stati sa selekcijom otpada, jer ona može pomoći u rješavanju jednog od globalnih ekoloških problema planete Zemlje.